Srbi 2020. Izborna hronika. U Domu kulture u Lukavcu održan je okrugli sto o temi šljačišta bloka 7 termoelektrane Tuzla. Prisutni su bili i predstavnici opštine Lukavac, grada Tuzla, Univerziteta u Tuzli i termoelektrane Tuzla. Na okruglom stolu prvi put se moglo čuti da predstavnici termoelektrane kažu da su voljni odustati od prvobitno planirane lokacije za deponiju nusprodukata na nekadašnjem površinskom kopu Šički Brod. Tim povodom Zvjezdan Karadžin, predsjednik kantonalnog odbora naše stranke Tuzla, obavještava javnost da je naša stranka u junu prošle godine predala inicijativu da se kroz izmjene prostornog plana Tuzlanskog kantona izbriše ta lokacija kao mjesto za deponovanje, jer vlada opšti konsenzus da to bude park prirode. Sad insistiramo da se na narednu sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona uvrsti tačka u vezi sa izmjenama prostornog plana, jer po ovome što smo čuli nema više prepreke da se to usvoji odmah i prije izbora. Bojazan postoji da je to možda samo predizborni trik. Također insistiramo da Elektroprivreda Bosne i Hercegovine odmah krene sa pripremom potrebne dokumentacije za alternativne lokacije deponovanja. Godine čekanja bude sve veći revolt kod stanovnika, okolnih mjesta i gradova i zbog toga to treba provesti što brže, poručuju iz naše stranke Tuzla. Izbori 2020. Izborna hronika. Neću glasati ni za koga, svi su isti, moj glas ništa ne vrijedi i neću ni izaći na izbore. Riječi su koje se prečesto čuju u naručenim anketama režimskih medija kako bi se stvorila odbojnost prema izborima i spriječilo da razočarani i obespravljeni građani masovnim izlaskom na izbore i glasanjem smijene vladajuće stranke, upozorava predsjednik BOS-a Mirne Sajanović. Već duže vrijeme provodi se projekat vladajućih stranaka i režimskih medija koji je rezultirao da pola birača redovno ne glasa, te o sudbini svih građana odlučuju interesno vezani birači vladajućih stranaka, jer neizlazak na izbore i propuštanje glasanja protiv je indirektno glasanje za aktuelnu vlast. Vladajuće stranke u saradnji sa režimskim medijima uporno vode kampanju da na izbore ne izađu razočarani građani, penzioneri, radnici, nezaposleni, obespravljena boračka populacija i armija mladih, kako bi vladajuća glasačka mašina birača izlaskom na izbore i glasanjem za vlast nastavila vladati sudbinama svih građana, te je obaveza razočaranih građana da se glasanjem protiv vlasti suprotstave političkom zlu, upozorava predsjednik BOS-a Mirne Sajanović. Izbori 2020. Izborna hronika.